saradnja Senke i mene, sarađujemo mi već dugo godina i onda nam je palo na pamet da poklonimo jedan koncert gradu Aleksincu i građanima i eto, jednostavno ta ljubav prema muzici i u želji da se podeli sa drugim ljudima. Sa Senkom sarađujem već 4 godine i stalno koncertiramo i držimo koncerte. Saradnja nam je baš na jednom lepom nivou. Građani će sutra uveče moći da čuju repertoar Tartinija, Beethovena, Baha i malo španske muzike Pablo de Sarasate.